social protection for all, including self-employed workers. First speaker, Mrs. Bourgeon. Zahvaljujem. U uvjetima velike nezaposlenosti ističem kao pozitivnu posljedicu da je samo u 2012. godini gotovo 33 milijuna Europljana preuzelo inicijativu i odlučilo se na samozapošljavanje. Ono je osobito popularno među mladima i ženama. Iskustva su vrlo pozitivna. U nekim zemljama je više od 90% ovako pokrenutih tvrtki opstalo na tržištu. Samozapošljavanje ne pomaže samo pojedincu, nego i društvu uopće, u uvjetima u kojima su država i gospodarstvo bili nemoćni dati odgovor na rastuću nezaposlenost. Osim toga, kod samozapošljavanja nije bitna stručna sprema i dosadašnji radni staž, a fleksibilno radno vrijeme olakšava brigu o djeci ili nemoćnim članovima obitelji. Stoga smatram da su državne potpore za samozapošljavanje izvrstan način poticanja i ohrabrivanja još nezaposlenih ljudi na ovaj korak. Naravno, ono što smatram osobito bitnim je da se istovremeno mora osigurati socijalna zaštita samozaposlenih kako ne bi bili diskriminirani na tržištu rada. Hvala. Dziękuję, panie przewodniczący. Głosowałam dzisiaj za sprawozdaniem w sprawie ochrony socjalnej dla wszystkich ze względu na szereg pozytywnych kwestii w nim zawartych. Zgadzam się z wezwaniem do większej współpracy administracyjnej pomiędzy poszczególnymi instytucjami na szczeblu krajowym i unijnym w celu ułatwiania